godine građevinskog fakulteta. Ovaj put za školsku 2019. Stipendije su, kao i prethodne godine, Asije, samo se okreneš ka nama kad uzmeš papir. Samo s papirom, Asije, izvini. Nema potrebe samo. Stefan Kan. Ovo je samo ti. Samo se pretilo. Samo vode. Da to vidimo šta ne. Perspektiva ove države, a i naravno perspektiva svake ozbiljne i odgovorne kompanije je u mladima. Znači, nema perspektive bez angažovanja mladih kadrova. Pogotovo danas kada imamo veliki intenzivni razvoj u građevinarstvu, u infrastrukturi u Crnoj Gori i ovo je jedinstvena prilika da mladi kadrovi sazriju direktno na poslovima. Koji su uslovi za stipendiranje? Uslovi za stipendiranje su da studenti dobijaju stipendiju 12 mjeseci, počevši od 1. oktobra ove godine, kada je počela tekuća školska godina, do oktobra mjeseca sljedeće godine kada se završava i posle toga svim studentima koji su dobili stipendije obezbijeđeno da u kontinuitetu i odrade pripravnički staž u kompaniji Bemax. Ove godine smo odabrali 25 studenata konstruktivnog saobraćajnog i hidrotehničkog smjera i to je već postala tradicija. Kažem, unazad zadnje 3 godine smo stipendirali prethodne godine 26 studenata, one godine prije toga 22 i tu tradiciju ćemo nastaviti dalje. Na ovaj način mi pokušavamo da pomognemo mlade studente da u materijalnom smislu što lakše završe fakultet, a samim tim da znaju već gdje će da počnu svoju karijeru. U ovom trenutku u Bemaxu imamo preko 150 inženjera i da od toga skoro 120 inženjera su mladi inženjeri koji su potekli iz ove škole i da su svi oni jako voljni da rade i motivisani da izvršavaju svoje zadatke i obaveze koji, moramo priznati, i nisu mali, jer svi projekti koje Bemax radi su jako zahtjevni. Prije svega stipendije mi znači puno za budućnost i mjesto gdje mogu najviše da naučim, jer stvarno kompanija Bemax je mjesto gdje nudi na najbolje uslove i preduslov za budućnost. Kompanija koja preuzima najveće poslove ne samo u Crnoj Gori, već i u regionu je postala prepoznatljiva, mjesto gdje postajemo dobri inženjeri. Pa sigurno da ako bude prilike nastavimo rad u toj kompaniji.